A u Trebinju je promovisana poštanska marka 100 godina gimnazije, povodom značajnog jubileja ove čuvene obrazovno-vaspitne ustanove. U saradnji gimnazije Jovan Dučić Trebinje i Pošta Srpske izrađeno je 10.000 primjeraka ove markice nominalne vrijednosti 90 feninga. Kao što znate, Pošta Srpske redovno prate sve razne kulturne, sportske manifestacije, znamenite ličnosti i na taj način ostavljaju trajan podsjetnik Republike Srpske, odnosno znamenice Republike Srpske budućim generacijama. Imamo priliku da u saradnji sa Poštama Srpske napravimo prezentaciju poštanske markice sa znakom gimnazije Jovan Dučić. To je jedna od aktivnosti koju smo provodili i koje provodimo tokom ove godine na polju obilježavanja jubileja 100 godina gimnazije. Htio bih da iskoristim priliku da se zahvalim Poštama Srpske na razumijevanju i na podršci da daju neki svoj doprinos kako bi eto taj jubilej bio, da kažem, vidljiviji na području cijele Republike Srpske. Maturanti Trebinske gimnazije su više nego ponosni na školu koju pohađaju i na sve ono što su tokom školovanja uradili. Moram da kažem da je ponos zapravo biti učenik gimnazije ovakve kakva jeste i nadamo se da će i generacije koje dolaze posle nas da nekako, da kažemo, nastave našim stopama. Definitivno nam je veoma velika čast što smo uopšte učenici ove škole, pogotovo što smo maturanti u ovako važnoj godini za našu gimnaziju. Također nam je veoma drago što smo učestvovali u toliko projekata koje je organizovala naša škola. Markica 100 godina gimnazije u Trebinju puštena je u prodaju 10. septembra.